Nacionalna služba za zapošljavanje uspešno sarađuje sa lokalnim samoupravama na teritoriji Pomoravskog okruga i zajednički realizuju programe aktivne politike zapošljavanja koji su predviđeni u lokalnim akcionim planovima. Radi se o programima zapošljavanja koji se finansiraju zajedničkim obezbeđivanjem sredstava iz budžeta Republike Srbije, odnosno budžeta nacionalne službe i budžeta jedinica lokalnih samouprava, a takođe postoji mogućnost da se sredstva izdvoje samo u budžetima jedinica lokalnih samouprava, a da nacionalna služba pruža tehničku podršku koja podrazumeva operativnu realizaciju programa od trenutka raspisivanja javnih poziva pa do konačne realizacije. Na nivou Pomoravskog okruga lokalnim akcionim planovima zapošljavanja predviđena je realizacija programa javnih radova i stručne prakse. Programi javnih radova su projekti koje realizuju uglavnom javne ustanove, javna preduzeća i koji imaju za cilj ostvarivanje dobrih efekata u oblasti održavanja zaštite životne sredine, obnavljanja javne infrastrukture u socijalnim i humanitarnim oblastima na kojima se radno angažuju nezaposlena lica koja pripadaju kategorijama teže zapošljivih. U ovom trenutku angažovano je 42 nezaposlena lica na projektima javnih radova sa teritorije grada Jagodina i opštine Ćuprija. Takođe, u najskorije vreme očekujemo da otpočne realizacija projekta uređenje javnih površina u opštini Despotovac, na kome će biti angažovano 39 nezaposlenih lica sa teritorije opštine Despotovac, a za čiju realizaciju su obezbeđena zajednička sredstva u ukupnom iznosu od oko 5 miliona i 900.000 dinara. U program stručne prakse uključeno je 27 mladih nezaposlenih lica sa teritorije Ćuprije, Svilenca i Rekovca. Za ove namene obezbeđeno je oko 11 miliona dinara.